Crnogorski premijer Milo Đukanović vjeruje da najavljeni protest opozicije neće izazvati nestabilnost i usporiti integracije Crne Gore u Evropsku uniju i NATO. Kako bi se otklonile sve sumnje u izborni proces, Đukanović je rekao da je opoziciji predloženo da zajedno ostvare uvid u kompletan birački spisak i svaki birački listić. Ako tako nešto odbiju, prema njegovom mišljenju odbijaju i institucionalnu nadležnost Crne Gore. Da želi s jedne strane da nedemokratskim sredstvima da kažem, prebriše ono što je izraz demokratske volje građana Crne Gore i da po inerciji nastavlja jednu politiku koja je svoju kulminaciju imala na referendumu 2006. godine. On je tokom posjete Slovačkoj rekao da je prema dosadašnjim rezultatima aktuelni predsjednik Filip Vujanović pobjedio na predsjedničkim izborima. Kao što ste u toku opozicija izražava neslaganje sa, da kažem, dosadašnjim radom opštinskih i državne izborne komisije. Također, pretpostavljam da ste u toku preostala još jedna instanca, to je Ustavni sud koji će u predviđenom roku arbitrirati o njihovoj žalbi. Đukanović se tokom boravka u Bratislavi sastao sa slovačkim šefom diplomatije Miroslavom Lajčakom, sa kojim je razgovarao o aktuelnim političkim i ekonomskim prilikama u Crnoj Gori i daljem toku integracija. Zajednički je ocijenjeno da je Crna Gora ostvarila najveći napredak na putu ka EU i NATO u regionu.